Život bez osnovnih uslova nezamisliv je u 21. veku, a kuće bez prozora i vrata, a pre svega bez kupatila, slika je koje će se nerado sećati 27 najugroženijih romskih porodica u staropazovačkim naseljima. Kupatila za ove porodice više nisu samo san, a pored toga, tokom prošle godine, konstantno se radilo i na rekonstrukciji kuća i popravci oštećenih delova domova u kojima žive Romi. Dobili smo materijal za kupatilo, uglavnom unutra. Pločice, sanitariju, sve. I dobili smo laminat za dečiju sobu. Dobili smo kreč, pesak, pločice, tu stolariju smo dobili. Dobili smo komplet kupatilo i dobili smo grede, rogove ili ne treba to. U 17 romskih domova izgrađena su kupatila, dok je rekonstruisano ukupno 10 kuća u Staroj Pazovi, Vojki i Krnješevcima. Pored toga, objekti u kojima žive Romi u postupku su legalizacije, što govori o aktivnoj brizi lokalne samouprave o uslovima života ove populacije. Mi ćemo nastaviti sa ovakvim akcijama. Ja lično sam zaista posvećen da treba da učinimo sve što je naše moći da Romi bolje žive, da se integrišu. Smatramo da ovako jednokratnim akcijama možemo da pomognemo, ali ono što je zaista rešenje i što ih integriše u normalan život, to je da se završavaju škole, da se kvalifikuju za određene poslove i naravno kasnije da nađu posao i da žive kao svi ostali građani naše opštine. Briga o stambenom zbrinjavanju Roma ne završava sa ovim projektom, uzimajući u obzir da je za još 20 romskih porodica neophodna izgradnja malih jezgro kuća, navode u lokalnoj kancelariji za romska pitanja. Napisali smo projekat pri Evropskoj komisiji da se izgradi, kažem, 20 malih kuća sa okućnicom, sa kompletnom infrastrukturom. Očekujemo da donator pozitivno odgovori na naš projekat. Opština Stara Pazova je jedina vojvođanska opština i jedna od četiri u Srbiji koja realizuje projekat pod nazivom Poboljšanje uslova života Roma i drugih marginalizovanih grupa, prevencija ilegalnih migracija i posticanje reintegracije povratnika u Srbiju, čija je ukupna vrednost oko 100.000 evra.